Dobro večer, poštovani gledaoci. Vi pratite najnovije vesti na kanalu Knjaževac Info. Ja sam Darko Božić. U Knjaževcu je danas održana jedna od radionica posvećenih programskom, odnosno konkursnom finansiranju mesnih zajednica u Knjaževačkoj opštini. Što se pre krene u proces projektnog finansiranja mesnih zajednica, to ćemo pre, kako se izrazio, izaći na zelenu granu, kazao je u Knjaževcu doktor ekonomskih nauka Slobodan Ilić. Osim sagledavanja povezanosti strateškog planiranja i programskog budžetiranja na nivou opština, velika stvar jeste i kako se to radi u mesnim zajednicama, s obzirom da su to prvi oblik ili najprizemniji oblik za koje bi građani trebali biti zapravo i najviše zainteresovani. Verujem da sa dobijanjem što više informacija, sa upoznavanjem stvari koje su bitne za strateško planiranje, stvara se osnova da život građana u mesnim zajednicama bude svakako kvalitetniji, a ono što bi neposredan efekat ovakvih radionica i ovakvih projekata trebao da bude, to je i naša bolja pripremljenost za učestvovanje u projektima koje će omogućavati da opštine posredstvom svojih mesnih zajednica dolaze do nekih fondova Evropske unije. Programsko finansiranje mesnih zajednica još nije zaživelo na celoj teritoriji Srbije, podsjeća ekspert za lokalne finansije Dragan Spirić. Imamo šarenu situaciju u Srbiji da su neke lokalne samouprave, odnosno mesne zajednice u nekim lokalnim samoupravama te koji imaju svoje zaposlene, svoju imovinu. To je češće karakteristika u vojvođanskim mesnim zajednicama. Za razliku od njih na teritoriji uže Srbije, mesne zajednice najčešće nemaju svoje zaposlene. To su ljudi koji pre svega rade u opštinskim i gradskim upravama, sekretari mesnih zajednica, a često su situacije u manjim lokalnim upravama da nema ni sekretara mesnih zajednica, nego da te poslove, tog najneposrednijeg kontakta sa građanima u selima i perifernim sredinama obavljaju predsednici mesnih zajednica. Sela u kojima živi mali broj pretežno starih žitelja neće biti u podređenom položaju jer je nacrtom odluke o sufinansiranju projekata u mesnim zajednicama Knjaževačke opštine predviđeno udruživanje više mesnih zajednica oko jednog za sve važnog projekta, objašnjava Zdenka Kovačević, predsednica Udruženja građana Sretenje. A naravno da ta mesna zajednica koja imaju po jednog stanovnika ili dva neće moći da obezbede, ali će moći susedne mesne zajednice ili više mesnih zajednica, tako je predviđeno ovom odlukom koja je rađena i koja je sad na javnoj raspravi 6. juna. I onda će jedna mesna zajednica moći da konkuriše za 6 mesnih zajednica, recimo koje imaju zajednički problem i na taj način će ga rešavati i na taj način će uključivati to stanovništvo koje znamo kako je stanje. Na seminaru koji je organizovan u Knjaževcu, predsednici ili predstavnici većih mesnih zajednica Knjaževačke opštine bili su u prilici da čuju kako se priprema budžet za ovakav način finansiranja i kako strateške planove treba uskladiti sa budžetom. Projekat programsko-konkursno finansiranje mesnih zajednica Udruženje građana Sretenje iz Požege realizuje u saradnji sa opštinama Knjaževac i Sokobanja uz finansijsku podršku Fondacije za otvoreno društvo. Srbija bi izdvajanje iz budžeta za penzije do kraja godine mogla da smanji na 35%, smatraju Ministarstvo za rad i socijalna pitanja. To je za oko 2% poena manje nego što je bilo planirano. Te dotacije su 2008. bile oko 40%, a 2012. čak 41%. Svake godine u sistem penzijnog osiguranja uđe blizu 100.000 ljudi, iz njega izađe oko 80.000. U Srbiji je oko 1,7 miliona penzionera. Hotel Stara planina dobitnik je značajnog priznanja sertifikat o izuzetnosti u pružanju usluga za 2016. koje dodeljuje jedan od vodećih svetskih turoperatera TripAdvisor. Ovo značajno priznanje Hotel Stara planina dobio je zahvaljujući visokom kvalitetu usluge, smeštaja, hrane, lokaliteta kao i visokim ocenama kojima su na sajtu TripAdvisora posetioci ocenili Hotel Stara planina. Letnja sezona na bazenu Banjica počinje u petak 3. juna, a ulaz je tog dana besplatan. Radno vreme bazena je od 10 do 18 časova, a od 1. jula od 10 do 19 časova. I ove godine cena karte je ostala ista, 150 dinara staje jednodnevna i 3000 dinara sezonska. Spremni smo. Bazen Banjica Knjaževac, omiljeno letovalište svih Knjaževčana, ali i svih naših
dragi gosti iz čitave istočne Srbije, je spreman da otvori svoje kapije. Sada u petak, 3. juna, krećemo s radom među prvima u Srbiji. Mi smo prošle godine zaista puno uradili na našem bazenu. Ostalo je par stvari koje radimo ove godine. Posebno bih istakao napokon sređivanje spoljnih toaleta, muškog i ženskog. Pored toga, sve ono što smo radili prošle godine, ove godine smo ponovo stavili u funkciju. Loše vreme koje je bilo u prvoj polovini maja meseca nas je sprečilo da možda i ranije krenemo sa pripremama. Plan je bio da možda čak i ranije otvorimo naš bazen, ali dobro, sve ide po planu. Spremni smo, krećemo 3. juna, cena ulaznice će biti ista kao i prošle godine, 150 dinara. Ja bih pozvao opet naše sugrađane da je isplatljivije da uzmu sezonsku kartu koja košta 3000 dinara za 30 ulaza, tako da im je tada ulaznica 100 dinara. Radni dani bazena? Bazen Banjica Knjaževac će i ove sezone raditi od 10 do 18 časova do 1. jula, a od 1. jula ćemo produžiti radno vreme do 19 časova. Ja bih pozvao sve naše knjaževčane, sve naše sugrađane, kao i ljude iz čitave Srbije. Naši dragi gosti su i ljudi iz Svrljiga, Zaječara, Bora, Niša. Mi smo regionalni centar jednog dobrog druženja, dobre zabave. Nadam se da ćemo i ove godine opravdati očekivanja koje smo, verujem, ispunili prošle godine. Prošle godine smo, posjećujući vas, zabeležili rekordnu posetu, gotovo od kad postoji naš bazen. Nadamo se istim rezultatima i ove godine. Pozivam sve, otvaranje bazena je u petak. U petak je ulaz na bazen besplatan. Vidimo se, dobrodošli. Srbiju u prva četiri meseca ove godine posetilo 718.750 turista, što je za 15% više nego u istom periodu prošle godine, od čega je domaćih turista bilo 412.000 ili 14% više, a inostranih 306.000 ili 15% više, saopštila je Turistička organizacija Srbije. Kako se navodi, u periodu januar-april 2016. ostvareno je ukupno 2.089.000 noćenja, što je za 18% više nego u tom periodu prošle godine, od čega su domaći turisti ostvarili 66%. Fudbaleri Rudara iz Podvisa plasirali su se u finale kupa na nivou Zaječarskog okruga. Rudar je plasman u završnicu takmičenja obezbedio bez borbe, pošto njegov rival Timok iz Zaječara juče nije doputovao u Podvis, pa je meč registrovan službenim rezultatom 3:0. Rival Rudaru u finalu okružnog kupa biće ekipa Malinika, koja je juče u Podgorcu posle boljeg izvođenja penala eliminisala fudbalere Ozrena iz Sokobanje. Prošle srede u celoj Srbiji organizovan je Dan izazova, sportska manifestacija u kojoj su se gradovi i opštine međusobno takmičili koje će animirati što veći broj stanovnika da se tog dana, bar na 15 minuta, bave nekom fizičkom aktivnošću. Prema podacima organizatora akcije Asocijacije Sport za sve, Knjaževčani su bili uspešniji od svog ovogodišnjeg rivala Grocke. Na sajtu asocijacije saopšteni su zvanični rezultati prema kojima se u Dan izazova uključilo 10,32% Knjaževčana naspram 1,17% meštana Grocke. U petak se završava upis za učešće u akciji Moj prvi fudbalski korak. Do sada se prijavilo 30 devojčica i dečaka rođenih 2009. godine, a svi zainteresovani uz obaveznu saglasnost roditelja mogu da se prijave svojim vaspitačima u vrtićima ili da dođu u nedelju na gradski stadion u 9 časova kada počinje fudbalska škola. Treninzi se održavaju od 5. juna do 5. jula. I na kraju prognoza vremena za sutra. U četvrtak u Knjaževcu i okolini, prema prognozi Meteo Knjaževca, očekuje nas promenljivo oblačno vreme. Moguća je retka pojava kiše i pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura je 11, tokom dana do 26 stepeni. Poštovani gledalci, to je bilo sve u vestima Knjaževac Info. Ostanite i dalje uz naš program i budite u toku.